Dobroveče, ja sam Adisa Dedić-Pološ, Vijesti dan. Bez vidljivog pomaka u pregovorima o izmjenama izbornog zakona, predstavnici međunarodne zajednice odlaze iz Bosne i Hercegovine. Britanski parlamentarci dali jasnu podršku cjelovitoj Bosni i Hercegovini, Dodik istaknut kao glavni krivac za krizu zemlji. Dodik s Putinom o aktualnoj situaciji u Bosni i Hercegovini dogovorio i istu cijenu plina. Ustavni sud BiH produžio rok komisiji za koncesije za rješenje spora Buk-Bijela, sutra konačna odluka. Okončani su četverodnevni razgovori bosansko-hercegovačkih političara i međunarodnih medijatora o izmjenama izbornog zakona. Bilo je raznih prognoza, uključujući one da će ovaj put doći do dogovora. Ipak to se nije dogodilo, a američki i evropski zvaničnici morat će se uskoro vratiti u Bosnu i Hercegovinu. I danas su delegaciji Evropske unije brojni sastanci. Kakav su efekat proizveli, pitamo Amelu Pokvić. Završena je i ova runda pregovora, iako se očekivalo da se dogovore ključni modeli za izbor predsjedništva BiH i Doma naroda, to se nije desilo. Puno toga je bilo na stolu, od prijedloga međunarodne zajednice da se brišu etnički prefiksi, do toga da HDZ BiH ne pristaje na takvu ideju. Kazao je Dragan Čović, lider HDZ-a Bosni i Hercegovini, ukoliko ne dođe do dogovora do kraja godine, neće ga ne biti. Iako se govorilo da se išlo, da tako kažem, iz dlaku HDZ u Bosni i Hercegovine, Dragan Čović tvrdi suprotno. Lider SDA Bakir Izetbegović tvrdi da su se opozicione stranke iz Federacije BiH i Republike Srpske trebale davno uključiti u ovakve pregovore i da će nastavak pregovora biti u proširenom sastavu. Slušamo njihove izjave. Oni insistiraju na tome da se riješi pitanje izbora člana predsjedništva na način da Hrvati u Bosni i Hercegovini imaju u odnosu na jednog od trojice presudnu, evo da tako kažem, ulogu, da se nađe način da većina Hrvatska izabere jednog. U isto vrijeme insistiraju na tome da se izbrišu prefiksi, što odbija gospodin Čović, da čak ni izborne jedinice ne mogu imati bilo kakvu etničko-odredničku kriteriju. Primjera radi, na listi za predsjedništvo, recimo iz federacije, gdje će biti hrvatski član predsjedništva, stoji, do sad je pisalo hrvatski član predsjedništva, pa ste imali imena, mi predlažamo da bude hrvatski član predsjedništva i oni koji se ne izjašnjavaju kao predstavnici konstitutivnih naroda. Na isti način bošnjačka i srpska lista. Drugim rečima, otvorili smo vrata da svi mogu biti birani i da mogu biti kandidirani. Kada je u pitanju Dom naroda federacije, tu i nismo imali većih problema. Na sastanku su se u delegaciji danas pridružili, pored opozicionih stranaka iz Federacije Bosne i Hercegovine, i predsjedavajući vladajućih stranaka iz Republike Srpske, kao i članovi interresorne radne grupe koji učestvuju u izmjeni izbornog zakonodavstva Bosne i Hercegovine. Međutim, niko od njih nije izašao potpuno zadovoljan, a tome će detaljnije i prilog Tijene Kecman. Ima pomaka iako ostaje nejasno kakvog, rješenja i dalje nema. Tako bi se ukratko mogla sumirati posljednja runda pregovora o izmjenama izbornog zakona uz posredovanje međunarodne zajednice. Tek danas na red je stigla politička blokada u Federaciji Bosne i Hercegovine. S Matthewom Palmerom, američkim izaslanikom za izbornu reformu, prvo su razgovarali predstavnici federalnih parlamentarnih stranaka. Niko nije izašao potpuno zadovoljen. Gospodin Palmer je govorio o, kako on reče, varijabilnoj izbornoj jedinici, što je isto ono što je virtualna izborna jedinica, a to je, po mom uvjerenju, isto što i treći entitet. Ja sam rekao da je to nama apsolutno neprihvatljivo, da je to segregacija građana po etničkom principu. Nekako se pod tepih gura činjenica da cijeli zastav koji imamo u Federaciji od izbora 2018. godine, dakle, sadržaj uzroka je u tome što SDA i HDZ ne mogu da se dogovore. I to je stvorilo, zapravo, ako možemo to tako kazati, krizu u funkcioniranju federacije. Za opoziciju iz Federacije Bosne i Hercegovine uspjeh je što uopšte učestvuju u razgovorima, jer je, kažu, problematika vlade u tehničkom mandatu potpuno izašla iz vidokruga stranaca. Sama činjenica da je ovaj sastanak sazvan juče, ad hoc za danas ujutro, govori da se ova tema uspjela nametnuti u proteklom periodu, a da funkcionalnost federacije nije bila inicijalna tema interesovanja međunarodne zajednice kao ni SDA i HDZ-a. A
a na stolu je bilo i uvođenje skeniranja glasačkih listića, elektronskog glasanja i video nadzora na biralištima. Ovaj dio izmjene izbornog zakona ima najveću šansu za prolaz. Interesantno, tek danas su se s Palmerom susreli predstavnici vladajuće koalicije iz Republike Srpske. Njih se ticalo i pitanje indirektnog izbora člana predsjedništva BiH koji se ponovo pominje, a koji lideru SNSD-a ne odgovara. Prihvatio bih asimetrična rješenja, što recimo kolege čuli smo da SDP ne prihvata. Nije bitno na koji način ćemo ih izabrati, bitno je na koji način temelje svoj legitimitet i na koji način predstavljaju one koji su ih izabrali. Odnosno, izabrao bih način da ne dozvolimo da se slučaj Komšić u nedogled ponavlja. Ne treba spajati, znači, paket transparentnosti koji bi trebao biti neupitan zato da bi se glas građana čuo na izborima kako treba bez bilo kakve korupcije. Ne treba to spajati sa bilo čim što se tiče ovih ustavnih reformi. Da je potpuno apsurdno da mi još uvijek razgovaramo o stvarima, evo konkretno radu interresorne grupe koju je formirao parlament Bosne i Hercegovine, u situaciji u kojoj je parlament Bosne i Hercegovine u blokadi već nekoliko mjeseci. Znači, red prioriteta je prvo da se odblokira parlament Bosne i Hercegovine, nakon toga razgovara o poboljšanju izbornog procesa. Nova runda pregovora počinje naredne sedmice, a posredovat će šef delegacije Evropske unije Johan Zatler i Erik Nelson, ambasador SAD-a u BiH. Palmer bi u Bosnu i Hercegovinu ponovo trebao doći sredinom decembra. Od BiH političara očekuje se da do tada budu na korak do kompromisa. Amela, predsjednik HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović osvrnuo se i na sjednicu Doma naroda održanu početkom sedmice. Tako je lider HDZ-a Bosne i Hercegovine Dragan Čović se izvinio zbog glasanja u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Delegati njegove stranke podržali su zaključak SNSD-a kojim se poništava dopuna krivičnog zakona bivšeg visokog predstavnika Bosne i Hercegovine, kojim se zabranjuje negiranje genocida. Kazao je da ti zaključci svakako neće proći i da mu je žao ako je nekoga time uvrijedio. Slušamo i njegovu izjavu. Jedan dobar dio onih, kao recimo gospodin Radončić, gospodin Izetbegović, su bili nazočni jučer kad smo o tome razgovarali sa predstavnicima međunarodne institucije. Kad sam im kazao da je to zadnji put, da ja na taj način sam dio procesa pomaganja nečemu Bosni i Hercegovini, a da ovakvu cijenu plaćam. Dakle, kao što smo mogli čuti, nova runda pregovora o izmjenama izbornog zakona bit će nastavljena već naredne sedmice sa predstavnicima međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, a sredinom decembra ponovo se očekuje dolazak Matthew Palmera. Toliko za ovo uključenje. Za Dnevnik se javila Amela Pokrić. Glasanje delegata HDZ-a Bosne i Hercegovine na čelu sa liderom ove stranke i predsjedavajućim Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem izazvalo je burnu reakciju i hrvatskih medija koji su zatražili odgovor hrvatskog državnog vrha na Čovićev postupak. Upitan za komentar, hrvatski predsjednik Zoran Milanović je posavjetovao glavne aktere da to ne rade jer će ih prikazati kao naciste ili fašiste. Sramotno da su još jednom predstavnici HDZ-a Bosne i Hercegovine digli ruku protiv zabrane negiranja genocida u Bosni i Hercegovini. Jedna je od poruka koje su se danas mogle čuti i na sjednici Sabora. Britanski parlamentarci održali su raspravu o situaciji u Bosni i Hercegovini. Oko 2,5 sata zastupnici su ukazivali na glavne probleme u zemlji, a kao krivca su većinom označavali Milorada Dodika. Pozvali su da se zaustavi kampanja negiranja genocida i da se da puna podrška Londona visokom predstavniku Christianu Schmidtu. Od britanskog dijela NATO-a u Bosni i Hercegovini zatraženo je da bude više uključen, a Rusija je navedena kao glavni krivac napretka u Bosni i Hercegovini. Raspravu o Bosni i Hercegovini u Donjem domu parlamenta Velike Britanije pokrenula je predsjedavajuća svestranačke parlamentarne grupe za BiH i članica konzervativne stranke Alicia Kearns. Na početku izlaganja istakla je da se trenutno na Balkanu povećava mržnja, podjele i strah i da je sukob bliži nego ikad prije. Dodala je da se sukobi moraju spriječiti i da su mir i sigurnost u Bosni i Hercegovini imperativ. Dodik javno izjavljuje da ne podržava kancelariju visokog predstavnika, prijetio je da će povući Republiku Srpsku iz državnih institucija, vojske, pravosuđa i policije. U međuvremenu on je značajno povećao trošenje sredstava na vojsku i militarizira policiju.
Kearns je pozvala države okupljene oko G7 i Ujedinjenih nacija da se uključe u rješavanje krize u Bosni i Hercegovini. Zatražila je i od britanskog dijela NATO-a u Bosni i Hercegovini da bude više uključen. Laburista David Wayne je izrazio žaljenje što Velika Britanija nije bila proaktivna u Bosni i Hercegovini, ali da se neke stvari mogu promijeniti. Mislim da moramo početi razmišljati o Daytonskom sporazumu koji ima značajnu ulogu od kada je potpisan. Jasno je da je sada neadekvatan za unapređenje situacije. Mislim da moramo početi razmišljati kako taj sporazum treba modifikovati ili čak otići dalje i razmišljati o Daytonu 2. Konzervativac Bob Stewart, koji je tokom rata bio u Bosni i Hercegovini, istakao je šta bi se moglo dogoditi ukoliko se zemlja podijeli. Bosna je za nas bitna, jer ako Hrvati i Srbi podijele zemlju na pola, pogodite šta će se dogoditi sa 1,8 miliona ljudi. Oni će se naći na putu, neće gledati prema istoku, gledat će ka sjeveru i zapadu. Svijet je izgubio interesovanje za Zapadni Balkan kao i mi. 10 godina je prošlo bez da smo dali pažnju situaciji u Bosni i Hercegovini. Sada moramo osigurati da postoji dugoročna strategija za BiH. Alicia Kearns se na kraju rasprave zahvalila poslanicima što su jedinstvenim glasom govorili o BiH. Na raspravi je data jasna podrška Daytonskom sporazumu i visokom predstavniku protiv mržnje i podjela. Pozdravljeno je i imenovanje Stuarta Peacha, koji je izabran za britanskog izaslanika za Zapadni Balkan. Riječ je o odluci premijera Velike Britanije Borisa Johnsona, koja je donesena neposredno pred početak rasprave u Westminsterskoj palati. O trenutnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini predsjedavajući i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i Šefik Džaferović razgovarali su odvojenim susretima s državnim sekretarom Ministarstva vanjskih poslova Kraljevine Španije za Evropsku uniju Juanom Gonzalesom. Predsjedavajući Komšić izrazio je zabrinutost zbog destabilizirajućih aktivnosti iz Republike Srpske. Izrazio je nadu da do eskalacije političkih sukoba ipak neće doći, jer bi se to moglo vrlo brzo reflektirati na cijelu regiju i Evropu. I Džaferović je Gonzalesa upoznao sa aktualnom sigurnosnom krizom uzrokovanom, kako je rekao, prijetnjama i unilateralnim postupcima vlasti Republike Srpske protiv Daytonskog mirovnog sporazuma i državnih institucija. Državni sekretar Kraljevine Španije istakao je da je svjestan ozbiljnosti situacije, ali da je siguran da će Bosna i Hercegovina kao jedinstvena zemlja jednog dana postati članica Evropske unije i NATO-a. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik boravi u Rusiji, gdje se sastao s ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. Nakon susreta Dodik je prisutnim medijima prokomentirao da je ruski predsjednik veoma informiran o detaljima u Bosni i Hercegovini, tako da je bilo moguće konkretno razgovarati o svim pitanjima. Naveo je da je s Putinom dogovorio istu cijenu plina, dodajući da ruski predsjednik podržava izgradnju plinovoda kroz Republiku Srpsku, o čemu će sutra razgovarati s predstavnicima Gazproma. Bosnu i Hercegovinu je nemoguće podijeliti i iskreni pregovori lako mogu donijeti dogovor o funkcionalnoj državi, smatra član Upravnog odbora Hrvatskog narodnog vijeća Bosne i Hercegovine i učesnik vašingtonskih i dejtonskih pregovora Ivo Komšić. Komšić je u intervju 1 rekao da principi zagovornika podjele Bosne i Hercegovine vode u rat, te da se trenutna politika SNSD-a i HDZ-a koga podržava Hrvatska u ovoj fazi pregovora ne razlikuje. Intervju 1 je na programu BHT1 večeras od 20 sati. Ne razumijem hrvatsku politiku koja ide na ruku toj politici, jer ispraznimo mi sada, a to radi ta politika, da zastraši bosanske Hrvate odavde, da napuste, nemate perspektive, država će se raspati i tako dalje. Ljudi polako odlaze, pogledajte koliko ljudi odlaze. Jer ako bi se ispraznila srednja Bosna od Hrvata, onda, to je glavna teza, treba ostaviti Bošnjake sa Srbima da žive i neka onda Srbi završe taj posao s njima. Dakle, dvostruko je opasna ta teza. I za Hrvate i za Bošnjake. Ali, nažalost, u Hrvatskoj to ne vide. Oni puštaju da po toj logici, po toj ideologiji i po tom projektu, pa oni će imati rakete na Uni u Bosanskoj Kostajnici. To je 70 km daleko od Zagreba i 150 km daleko od Beča. Je li to hrvatska politika koju ona vodi u okviru Evropske unije?
Ono što u Bosni i Hercegovini do sada bosansko-hercegovački zvaničnici nisu mogli dogovoriti, često ili bolje rečeno, gotovo uvijek kamen je spoticanja. I upravo zbog nepostizanja konsenzusa, Ustavni sud je taj koji donosi konačnu odluku. Tako je bilo i danas. Sudije Ustavnog suda raspravljale su apelacijama Borjane Krišto, 24 zastupnika državnog parlamenta i zahtjevu Bakira Izetbegovića. Sjednicu je pratila Larisa Omerčić. Larisa, Ustavni sud u dvodnevnom zasjedanju razmatra 5 predmeta za ocjenu ustavnosti. Među njima je i zahtjev grupe BH parlamentaraca da se poništi odluka Vlade Republike Srpske o davanju koncesije Srbiji za izgradnju 3 hidroelektrane na Drini. Radi se o zahtjevu BH parlamentaraca da se suspenduje odluka Vlade Republike Srpske o dodjeli koncesija za izgradnju hidroelektrana na rijeci Drini. Dakle, u apelaciji je navedeno da je sporan dogovor entiteta Republika Srpska sa Srbijom o izgradnji 3 hidroelektrane. Ustavni sud Bosne i Hercegovine u ovom predmetu donio je danas rješenje kojim je utvrdio da Komisija za koncesije Bosne i Hercegovine u svojstvu zajedničke komisije za koncesije nije izvršila djelomičnu odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Na zahtjev komisije ovim rješenjem Ustavni sud BiH je produžio rok komisiji za izvršenje navedene odluke Ustavnog suda BiH za daljnjih 6 mjeseci od dana dostavljanja ovog rješenja. Dalje, navedenim rješenjem je naloženo sudu Bosne i Hercegovine da preduzme mjere s ciljem hitnog rješavanja spora, dakle ovog koji se vodi između entiteta Republika Srpska i Bosne i Hercegovine kada je u pitanju ta dodjela koncesija. Također, o odluci o privremenoj mjeri u ovom predmetu Ustavni sud Bosne i Hercegovine odlučivaće sutra, dakle drugog dana sjednice. Kada je u pitanju dakle zahtjev Borjane Krišto, u vrijeme podnošenja zahtjeva za ocjenu ustavnosti koja je bila predsjedavajuća predstavničkog doma Parlamentarne skupštine BiH za ocjenu ustavnosti Zakona o sudu Bosne i Hercegovine, odluka o ovom predmetu će biti donesena na nekoj od narednih plenarnih sjednica. Kada je u pitanju zahtjev Bakira Izetbegovića vezano za dopuštenje nošenja brade i hidžaba u oružanim snagama, Ustavni sud je u ovom predmetu zaključio da su apsolutnom zabranom nošenja brade vojnicima oružanih snaga BiH dok su u službi i u uniformi prekršeni pravo na privatni život i pravo na slobodu vjere zagarantovani Ustavom Bosne i Hercegovine i Evropskom konvencijom. Kada je u pitanju zahtjev Aljoše Čampare, ministra Federalnog ministarstva unutrašnjih poslova Federacije BiH, kojim je tražio da Ustavni sud BiH pokrene proceduru utvrđivanja privremene nesposobnosti Milorada Dodika, člana predsjedništva BiH za vršenje funkcije koju obavlja, dakle, Ustavni sud odbio je navedeni zahtjev zbog nenadležnosti Ustavnog suda za odlučivanje. Podsjetit ću i da je današnja sjednica počela svečanom izjavom novog stranog sudije Ledi Biankua, iako kojeg je inače imenovao Evropski sud za ljudska prava, iako predsjedništvo nije postiglo konsenzus o imenovanju novog stranog sudije, ranije iz predsjedništva BiH poslali su dopis Evropskom sudu za ljudska prava i naveli da nisu mogli obaviti konsultacije zbog blokade člana predsjedništva iz Republike Srpske, no uprko svemu Evropski sud za ljudska prava imenovao je novog stranog sudiju. Sjednica Ustavnog suda nastavlja se sutra. Larisa Omerčić, BHT1, Sarajevo. Hvala, Larisa. Zajednička komisija Narodne skupštine i Vijeća naroda Republike Srpske nije uspjela usaglasiti tekst zakona o lijekovima i medicinskim sredstvima na današnjoj sjednici. To u praksi znači da zakon ide na Ustavni sud Republike Srpske koji će donijeti odluku o njegovoj ustavnosti. Zajednička komisija je pokušala da usaglasi tekst zakona jer je pokrenut postupak zaštite vitalnog nacionalnog interesa Bošnjaka na sjednici Vijeća naroda Republike Srpske održanoj 18. novembra. Nakon hapšenja gradonačelnika Zenice Fuada Kasumovića zatraženo je da bude zadržan u pritvorskoj jedinici. Ishod ovog slučaja donosi kolega Harun Bošnjak.
Tužilaštvo Zeničko-Dobojskog kantona zatražilo je od kantonalnog suda u Zenici jednomjesečni pritvor za gradonačelnika Zenice Fuada Kasumovića i još pet osoba uhapšenih u jučerašnjoj akciji Sipe u Zenici. Za četiri od pet osoba koje su jučer uhapšene, a sinoć puštene nakon kriminalističke obrade u prostorijama Sipe, zatražene su mjere zabrane također od kantonalnog suda u Zenici. Razlozi zbog kojih će biti stavljen prijedlog za određivanje mjere pritvora za sve osumnjičene su postojanje opravdanog straha da će osumnjičeni boravkom na slobodi uticati na svjedoke i druge saizvršioce, postojanje opravdanog straha da će osumnjičeni boravkom na slobodi ponoviti krivično djelo, zatim u odnosu na osumnjičene inicijala KF i BKA prijedlog će biti podnesen i zbog postojanja okolnosti koje ukazuju na opasnost od bjegstva, dok će u odnosu na osumnjičenog inicijala KF prijedlog biti podnesen i zbog vanrednih okolnosti s obzirom da se radi o krivičnom djelu za koji se može izreći kazna zatvora od 10 godina ili teža kazna. Povodom novonastale situacije u gradskoj upravi Zenica održana je preskonferencija na kojoj su pomoćnici gradonačelnika, članovi sindikata uposlenih u gradskoj upravi i generalni sekretar gradske uprave Zenica govorili o mogućim posljedicama ukoliko gradonačelnik Kasumović bude duže odsutan sa posla. Ono što upozoravaju jeste donošenje budžeta za 2022. godinu, što može prouzrokovati značajne poremećaje u normalnom funkcionisanju grada Zenice. Jedini ovlašteni predlagač za utvrđivanje, odnosno podnošenje nacrta budžeta grada gradskom vijeću je gradonačelnik. Jedini ovlašteni predlagač prijedloga budžeta, podnosioca prijedloga budžeta gradskom vijeću koje ga donosi, jeste gradonačelnik i nijedan drugi organ tu ne može, dakle, u ovoj proceduri po direktnim zakonskim ovlaštenjima uraditi. I danas su se građani Zenice okupili ispred gradske uprave i na taj način izrazili negodovanje zbog hapšenja gradonačelnika Fuada Kasumovića, a okupljenim građanima, pored ostalih, obratili su se članovi najjače političke partije u gradskom vijeću Zenica, članovi Zeničke inicijative Kasumović i Fuad, koji su i danas još jednom naglasili da je iza svega u pitanju montirani politički proces protiv zeničkog gradonačelnika. Osovina je zla, je pokušavala na sve moguće načine da naše gradonačelnika privede SIPA, odnosno tužilaštvo. Javna je tajna da oni pokušavaju na sve moguće načine iz razloga zato što ih je Fuad Kasumović porazio 2016. 18. a u Zenici dotukao 20. a sljedeće godine, ako Bog da, i kanton će im uzeti. Na kraju ovog javljanja dodajemo i to da je tužilaštvo Zeničko-Dobojskog kantona danas odbilo zahtjev odbrane Kasumovića da se iz predmeta izuzme postupajuća tužiteljica Adina Karađa zbog, kako su naveli, mogućeg sukoba interesa. Također iz tužilaštva Zeničko-Dobojskog kantona danas su se oglasili sa općenjem u kojem su kategorički odbacili insinuacije da bilo koja politička partija ili neko drugi ima uticaj na postupajuću tužiteljicu u predmetu Zenica. Za trans. Hvala Harune na javljanju. Otkazano je suđenje krim tehničarima Policijske uprave Banja Luka, Mikici Marijancu i Zoranu Bošnjaku u predmetu Dragičević zbog odsustva tužioca Okružnog javnog tužilaštva Banja Luka. Podsjetimo, oni su optuženi za krivično djelo sprječavanje dokazivanja, odnosno da su nakon obdukcije bacili dio odjevnih predmeta Davida Dragičevića, čije je tijelo pronađeno na ušću rijeke Crkvene u Vrbasu u martu 2018. godine. Prema optužnici, bačeni donji veš ocijenjen je kao mogući krunski dokaz u postupku dokazivanja ubistva mladića iz Banja Luke. Novo ročište zakazano je za 26. januar. Evo, pozivam još jednom, ako Ozrenka i Milanko neće, hoćemo ja i Muris da zaustavimo ovu agoniju, a pozvaćemo i narod. Ja sam rekao da više skupova neće biti, a ako me dovedu u situaciju, ja ću pozvati narod. I u zadnju borbu. Ne više za pravdu za Davida, za mene, već pravdu za sve nas.
Nakon što je u Nevesinju prijavljeno vršnjačko nasilje u dva odjeljenja sedmog razreda, okružno tužilaštvo Trebinje pokrenulo je istragu. Naložilo je policijskoj stanici Nevesinje da ispita sve učesnike vršnjačkog nasilja koje se dogodilo u ovoj školi. Kako je saopćeno, tužilaštvo će nakon ispitivanja poduzeti naredne korake. Američki državni sekretar Antony Blinken upozorio je ruskog kolegu Sergeja Lavrova da će Moskva platiti visoku cijenu ako napadne Ukrajinu i poziva je da pronađe diplomatski izlaz iz krize. Američki i ruski šef diplomatije sastali su se u Štokholmu na marginama konferencije OSCE-a. Lavrov je upozorio da je u trenutnoj krizi potrebno pronaći balans interesa. Blinken je nakon sastanka rekao da postoje veliki izgledi da se uskoro održi sastanak dvojice predsjednika Joea Bidena i Vladimira Putina. Nakon što je vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela zaključak kojim je preporučila vladama 10 kantona da u skladu sa epidemiološkom situacijom u kantonima uvode pravilo vakciniran, testiran, prebolio, na današnjoj sjednici je van snage stavljen dio važećih naredbi koji se odnosio na uvođenje ovog pravila u određene ustanove od 20. decembra u Federaciji Bosne i Hercegovine. Istovremeno, prema dnevnim izvještajima, u protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini su registrirana 583 nova slučaja zaraze, u Federaciji Bosne i Hercegovine 404, u Republici Srpskoj 146, a u Brčko distriktu 33 novo zaražena. Prijavljeno je 30 smrtnih ishoda, 15 u Federaciji, 14 u Republici Srpskoj i 1 u Brčko distriktu. Nova informacija je i da je Štab za vanredne situacije Republike Srpske produžio do 15. decembra mjere za reagiranje na pojavu bolesti izazvane koronavirusom u Republici Srpskoj. Njemačka uvodi ograničenja za nevakcinirane osobe. Njima će biti zabranjen pristup restoranima, pozorištima i trgovinama koje nisu neophodne. Na kulturna događanja moći će ići samo vakcinirane osobe i one koje su preboljele COVID-19. Zatvaraju se noćni klubovi na područjima gdje je širenje zaraze veliko, a na javnim okupljanjima se smanjuje broj posjetitelja. Kancelarka na odlasku Angela Merkel izjavila je da je situacija s koronavirusom ozbiljna. Podržala je prijedlog o obaveznoj vakcinaciji, o čemu će raspravljati parlament. Vlada Republike Srpske usvojila je prijedlog zakona o fiskalizaciji kojim se zamjenjuju postojeće zastarjele fiskalne kase novim fiskalnim sistemom. Fiskalizaciju će finansirati vlada i u tu svrhu bit će izdvojeno 50 miliona maraka. Cilj je registriranje i praćenje kompletnog prometa roba i usluga i smanjenje sive zone. Fiskalni računi iz novog tehničkog sistema sadržavat će novi kod, čijim će skeniranjem svaki potrošač putem aplikacije moći provjeriti da li je promet evidentiran u sistemu i da li je plaćen porez. Na prijedlog Federalnog ministarstva rada i socijalne politike, Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je na današnjoj sjednici usvojila zakon o materijalnoj podršci porodicama sa djecom. Uzimajući u obzir da postojeći sistem zaštite porodice nije ujednačen i razlikuje se od kantona do kantona, ovaj zakon ima za cilj uspostaviti socijalno pravičniji i fiskalno održiv sistem i tako izjednačiti općenito prava djece u Federaciji Bosne i Hercegovine i ublažiti posljedice siromaštva porodicama u podizanju, odgoju i zbrinjavanju djece. Zakon utvrđuje osnovna materijalna prava podrške sa djecom, što podrazumijeva dječji dodatak i novčanu pomoć nezaposlenih porodilja i definira postupak ostvarivanja i finansiranja ovih prava. Za realizaciju svih ovih na godišnjem nivou treba izdvojiti 65 miliona maraka. Osnovica za obračun ovih osnovnih prava je prosječna neto plata u Federaciji Bosne i Hercegovine, utvrđena za prethodnu godinu. Dječji dodatak imaju porodice koje po članu domaćinstva nemaju više od 20% prosječne plate u periodu prošle godine, a nisu na trošak budžeta Federacije smještene u ustanove socijalne zaštite. Pravo na novčanu pomoć imaju porodilje koje nisu u radnom odnosu, odnosno porodilje koje su na birovu nezaposlene ili su na redovnom školovanju. Pravo koje imaju je u visini naknade 30% od prosječne plate u Federaciji.
Na sjednici Ekonomsko-socijalnog vijeća Federacije Bosne i Hercegovine nije postignut dogovor o iznosu najniže plaće u federaciji između sindikata, vlade i poslodavaca, a konačnu odluku donijeće vlada do kraja godine. Vlada je uredbom ponudila iznos od oko 550 maraka s trenutnih 406 kao najnižu plaću, što je sindikatima bilo neprihvatljivo. I Saveza samostalnih sindikata traže 60% od prosječne najniže plaće, što bi iznosilo 609 maraka s trenutnim zakonskim rješenjima. Predsjednik Ekonomsko-socijalnog vijeća Federacije Edhem Biber kaže da se konačno došlo do kraja dugog i napornog puta, te da je izvjesno da će najniža plaća od 1. januara iznositi 55% od prosječne, odnosno 550 maraka. Prvi put nakon 20 godina gledatelji BHT1 imaju priliku pogledati uživo pozorišnu predstavu. Komad Game slovenskog mladinskog gledališća pred publikom će biti izveden u našem studiju, a uz direktan prijenos uživo večeras u 22 sata i 15 minuta. Predstava oslikava migrantsku krizu u Europi, ali i u Bosni i Hercegovini. Predstava Game je društveno angažovani pozorišni komad koji ukazuje na licemjerstvo i kritikuje Europsku zajednicu zbog odnosa prema migrantima. Široj bosansko-hercegovačkoj publici je dostupna zahvaljujući našoj televizijskoj kući i Sarajevo Festu. Redakcija BHT1 i BHRT uvijek nekako teži potrebi za prikazivanjem nekih od najznačajnijih kulturnih događaja od javnog značaja, to nam je naravno i zadaća. Ovo je jedan takav projekat, jedinstveni po tematici kojom se bavi. To je velika tema o Europi. I takav je diskurs u predstavi da zapravo najviše preispituje šta je to Europa danas i prije svega Europska unija danas kroz prizmu odnosa prema ovim unesrećenim ljudima koji putuju desetine hiljada kilometara da dođu do granica na kojima onda proživljavaju istinsku tragediju. Predstava je bazirana na istinitim događajima i pojedinačnim ličnim tragedijama migranata u takozvanoj igri bez pravila, koju nerijetko plaćaju životima. Ekipa je dokumentaciju sakupljala u kampovima u Velikoj Kladuši i Bihaću. Najgore je to što se čitava politika Europske zajednice, koja ima puna velike riječi o slobodi, human rights i bla bla bla, ali to je sve samo na papiru. Ali u praksi onda vidimo da zapravo se implementiraju samo za određen broj ljudi, samo za one koji su rođeni u Europskoj uniji, a za veliki broj ljudi kao da ne postoji. Potresna predstava Game igra u 22 sata i 15 minuta uz direktan prenos na našem programu. Toliko u Dnevniku, slijedi sport i Vlado Majer. Ugodno večer.